U okviru programa Omladinska banka Brod, koju partnerski podržavaju opština Brod i fondacija Mozaik, potpisani su memorandum o saradnji lokalne zajednice i ove fondacije za period od 2023. do 2026. godine, kao i ugovori o dodjeli i korišćenju bespovratnih novčanih sredstava kojima su obezbjeđena sredstva za finansiranje 11 projekata mladih. Naš cilj je ljepši i uređeniji Brod, kaže Tina Grabovac, koja je sa svojim timom aplicirala i dobila sredstva u iznosu od 1800 maraka za projekat ogledalo opštine, odnosno uređenje dva kružna toka u ovoj lokalnoj zajednici. Znamo da Brod graniči sa Hrvatskom i da je na ulazu Slavonski Brod velika gužva. Odlučili smo se da uredimo kružni tok koji se nalazi na magistralnom putu između Broda i Dervente. U realizaciju ovog projekta okupili smo veoma značajan broj volontera koji će nam pomoći u izradi ovog projekta i nadamo se u skorijoj budućnosti da ćemo uspjeti uz pomoć Omladinske banke srediti i urediti još jedan kružni tok koji čeka na svoj red. Značaj Omladinske banke za mlade Brođane prepoznala i lokalna uprava koja je osigurala značajna sredstva za ove projekte. Šef kabineta načelnika opštine Brod Vanja Nikolić je istakao da je ovo osma godina saradnje sa Fundacijom Mozaik, te da je za 2023. godinu predviđena realizacija 11 projekata u iznosu od 30.000 maraka. U tih 11 projekata učestvovalo je 11 neformalnih grupa mladih iz naše opštine sa raznovrsnim idejama i mogu slobodno da kažem da su ideje sve zanimljive i korisne i da će svi građani opštine Brod vidjeti te rezultate. Direktor programa Omladinske banke Fondacije Mozaik Željko Pauković je naglasio da su proteklih 8 godina u saradnji sa opštinom Brod uspjeli da podrže 4 mikrobiznisa i 35 projekata mladih. I možemo reći da potpisivanje memoranduma o saradnji za period 2023. 2026. godine je omogućeno da se podrži oko 16 mikrobiznisa i oko 40 projekata mladih ljudi. Inače, javni poziv za apliciranje na ova sredstva kao i sve dodatne informacije o načinu prijave zainteresovani mogu naći na internet stranici Fondacije Mozaik opštine Brod kao i Omladinske banke Brod, podsjetio je Pauković. I mladi ljudi koji su u opštini Brod zainteresovani imaju još jednu priliku do 10. maja za mikrobiznise 4000 konvertibilnih maraka. To je upravo prilika da mogu registrovati svoj SP ili komercijalno poljoprivredno gazdinstvo. Pauković dodaje da Fondacija Mozaik uspješno sarađuje sa 50 jedinica lokalne samouprave u Bosni i Hercegovini i da su na ovom prvom javnom pozivu zajedno podržali 514 projekata i 53 mikrobiznisa ukupne vrijednosti 1.050.000 maraka.